Pa ćao drugari, evo nas još u jednom videu. Pošto mi istražujemo i gledamo da vam možemo prikazati otprilike koliko i šta košta od auta ovdje u Njemačkoj, pa sam uspio da pronađem jedan plac gdje ima jako povoljnih auta i šta možete da kupite do jedno 3000 € ovdje, pošto su na ovome placu sve sami takvi auti. Da krenem sad od ovaj nema cijenu ovdje. Nema što kažu za ovoga. Malo ćemo da se prošetamo da vidimo kako i gdje i šta i kada. Ni ovaj nema cenu. I evo ga prvi sa cenom. Ovo je jedna Astra Coupe. Ima crvene sedišta, kožna. Da vidimo šta drugar hoće za to. Evo vidite, to je jedna Astra G Coupe. 260.000 je prešla. Za 2000 €, 2001. godište. Malo je iščukana. Ali nema nigdje da je nešto polupano ili tako nešto. Evo da vidimo što ima ovamo. Ovi isto nemaju cenu. Evo ga jedan Seat. Šta kaže o njemu? 2005. 116.000 je prešao navodno. Ima i klimu. Za 1150 €. Unutra ne deluje da je tako loš. Opet ovaj nema cenu. Ajmo da pređemo na ovamo drugu stranu. Pošto ovi 2-3 nemaju, apsolutno nemaju cene. Ni ova dva nemaju. Evo ovo jedna Opel Zafira. Ono je 2600, 237.000 je prešla. Ima 7 sedišta za 2225 €. Ovako ne vidim nigdje da je trula ili tako nešto. Nema nekih vidljivih oštećenja. Evo ovdje imamo jednoga Citroena C3.
2009. 133.000 je prešao. Za 2.850 evra. Evo pogledajte kako je samo unutra. Ja se nadam da se vidi nešto. I ona isto tako, znači limarijski je ok. Ne izgleda loše. Ovdje imamo jedan Ford Focus karavan. On je 158.000 prešao, 2005. godište za 3.200 evra. Deluje isto unutra kao očuvan malo. Isto limarijski ne izgleda loše. Evo ovdje imamo jednog Peugeot 206. I on je znači 2005. godište, 196.000 prešao za 2.200 evra. I on je ok što se tiče karoserije. A moram da vidimo šta je ovo, su malo kao skuplja auta, ali nema i cene na njima, tako i tako. Evo ovdje imamo jednog BMW-a 316. Sa dvoje vrata. Šta kažu za njega? 140.000 je prešao. 2001. godište. Za 2.400 evra. Dobro, limarijski ne izgleda loše. Evo ovdje imamo jednu Opel Astru. Ona mi djeluje ovako ok. Malo ovdje ima kao neko oštećenje. Da vidimo šta kažu sa cenama. 2.600. 225.000 je prešla za 1.990 evra. Čak ima i novi tehnički. Limarijski ok. Malo ono, što kažu, od korišćenja ima malo da se vidi. Ali dobro, šta da radiš, godine su u pitanju. Evo ga jedan Seat. Malo čudne felnice na njega. Isto četvora vrata. On je 2008. 150.000 je prešao za 2.650. Kaže da ima čak i navigaciju.
Sad ovdje imamo jednoga Clio. Tipičan Clio. Pogledajte maj. Ovaj Clio 94. godište. 100.000 je kao navodno prešao. Za 1750 €. Pa dobro, što da kažeš ček. Ajmo da vidimo šta ima još ovdje. Da li ima nešto uopšte povoljno? Ovi kao malo novi auti nemaju cene. Ali dobro, to nas i sad trenutno i ne interesuje. Šta imamo ovdje? Znači ovi novi malo kao autići nemaju ništa. Evo ga opet ovaj da je jedan Renault Twingo. On vam je 12. godište, 130.000 prešao za 2.999 €. Ili marijski ok. I evo jedne tigrice, Opela. On vam je 2005. 115.000 je prešao za 2.850 €. I on ne izgleda loše limarijski. Evo tu imamo jednu Toyotu. – 2005. je. Prešao je 190.000 za 1.699 €. A ona je malo počela i da rđa. Tako da bi to bilo. Evo ovdje još jedne Toyote. Ova inače imamo 4 vrata, a ova ima samo 2 vrata. Ova je 2008. 175.000 prešla za 2.350 €. Nema nikakvog oštećenja. Evo ovdje jednoga Smartića. Sa 4 vrata. On je 2005. godište. Ne piše koliko je prešao, ne vidim nešto, za 1.450 €. Nema koliko kilometra ima. Evo ovdje vam je jedan Renault Modus.
i on je 2005. godište, 135.000 je prešao, ima klimu, 1850 €. Evo ovdje imamo jedan Ford Focus. On je baš ono malo izudaran. To je vjerojatno ga baba neka vozila, kako kažu većina. Ovdje kažu da će za ove pare, onu štetu što ima na braniku, da će da bude još popravljena. A inače cijena ovog auta vam je 2005. godište, 150.000 je prešao, 2250 €. I tehnički ima faktički još 2 godine. I automatik je. Evo za ovoga Golfa nemamo cijenu. Ajmo još ovamo da vidimo da li tu ima šta da se vidi. Ovaj nema cijene. Znači ovi nemaju cijene. Eto, to je to, drugari, što se tiče ovih malo jeftinijih auta. Što sam uspio da ih nađem. Znači vidite da je plac jako veliki, ima tu još dosta drugih auta. Ali sam ja samo snimio ove malo što su jeftini, pa da vidite šta možete kupiti između 2 do 3.000 €. Takva vam je cijena. Ništa, drugari. Mi se vidimo opet u nekim drugim videima. Budite pozdravljeni, pa do sljedećeg gledanja. Ćao.